jednom takmičenju iz poligona, odnosno iz poligona za razvoj motoričkih sposobnosti. Učestvovali su škole sporta iz našeg kantona, iz Zeničko-Dobojskog kantona, 5 škola sporta, to su Viner Zenica, Sparta Kreševo, Rasti zdravo jajce, Olimpija Travnik i Delfin iz Van Bile. Bilo je prisutno oko 300 djece, evo sve je prošlo u najboljem redu. Mi se nadamo da će takmičenje prerasti u tradicionalno, jer je ovakav vid bavljenja sportom najmasovniji na zapadu i zaista jedan od osnovnih načina kako da pravimo buduće i sportaše, ali i zdrave građane ove zemlje. Muzika.